Sjedinjene države prijavile su rekordan broj smrtnih slučajeva od COVID-19. U posljednja 24 sata zabilježeno je više od 2700 smrtnih slučajeva, što je dnevni broj umrlih koji nije registrovan od aprila. Rekord i u broju hospitalizovanih. Jedna od najvećih grešaka je ta što nismo ništa naučili iz primjera Kine, koja je veoma dobro kontrolisala ovu pandemiju. Kina je primjer koji je trebalo slijediti. Sve su uradili kako treba i prema pravilima. Od početka pandemije u Sjedinjenim državama od posljedica koronavirusa preminulo je 273.000 osoba. U međuvremenu, glavni epidemiolog u Americi, Anthony Fauci, izjavio je da britanski zdravstveni regulatori, koji su odobrili Pfizerovu vakcinu protiv koronavirusa, nisu proučavali podatke sa ispitivanja toliko pažljivo kao što je to uradila Američka uprava za hranu i lijekove. Zaista vrlo pažljivo ispitujemo podatke kako bismo američkoj javnosti garantovali da je ovo sigurna i efikasna vakcina. Sredinom i krajem decembra mi ćemo imati na raspolaganju oko 40 miliona vakcina za 20 miliona ljudi, koje će se dodijeliti saveznim državama prema broju stanovnika. Fauci je izrazio bojazan da bi bez provjera koje obavljaju doprinijeli većoj kolebljivosti mnogi ljudi da prime vakcinu, jer su zabrinuti zbog sigurnosti ili zbog toga što su prebrzo krenuli sa upotrebom. A Evropska agencija za lijekove brani svoj pristup za odobravanje vakcine protiv koronavirusa nakon što je Velika Britanija dala zeleno svjetlo za vakcinu američkog Pfizera i njemačkog BioNTecha. Smatram da je odobrenje vakcine definitivno bilo potrebno, iako se čini da je kontroverzna odluka. Vidjela sam nekoliko protesta na kojima se protive vakcini. Mislim da će nam ovo riješiti probleme koje smo dobili u ovoj 2020. godini. U Velikoj Britaniji ocjenjuju da je izlazak iz Evropske unije zemlji omogućio da ubrza odobrenje vakcine prije svojih evropskih susjeda, tako što se oslobodila zajedničkih propisa.